Potpredsjednica vlade i ministarka vanjskih poslova Slovenije Tanja Fajon za manje od mjesec dva puta je posjetila Crnu Goru, nakon što su ona i ministar za međunarodne poslove Austrije Aleksandar Schallenberg iz Podgorice u decembru poručili da bi Evropska unija mogla razmatrati kako da zaustavi integracije ako Crna Gora ne izađe iz institucionalne i političke krize. Fajon je danas ponovila da se od Crne Gore očekuje da isporuči rezultate i završi proces izbora sudija Ustavnog suda, obezbijedi uslove za nesmetano funkcionisanje institucija i održavanje predstojećih izbora. Na pitanje da li i dalje kao opcija stoji zamrzavanje pristupnih pregovora, navodi. Ja mogu ponoviti stav Evropske unije, to što smo razgovarali u Briselu. Ako ovaj šesti pokušaj formiranja efikasnog ustavnog suda neće uspjeti, postoji velika opasnost da se sami pregovori, pristupni pregovori Crne Gore u Europsku uniju zaustave. Dakle, to je ozbiljna pretnja. Mi ćemo razgovarati 23. januara što će biti mjere, ali prvo što je danas bitno je da smo tu, da pružimo ruku i da je sad sigurno na strani svih političara da stisne ovu ruku i da naprave što smo dogovorili. Fajon kaže da danas, nakon razgovora sa crnogorskim zvaničnicima, ima dobar osjećaj. Zadovoljna sam da je parlament pokrenuo još jednom proceduru, da su svi rokovi poštovani, tako da zahvalna i predsjednici i parlamentarcima i nadam se da ću prije 23. januara, kad ću dati izvještaj u Briselu svim ministarom vanjskih poslova, imati još koju pozitivnu vijest. Predsjednica Skupštine Danijela Đurović vjeruje da postoji dovoljno odgovornosti da se izaberu sudije Ustavnog suda u što skorijem roku. Apelujem na sve političke subjekte da se nađe dogovor kako bismo četvoro sudija Ustavnog suda već u prvom krugu izglasali. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović kazao je da je tema sastanka sa ministarkom vanjskih poslova Slovenije Tanjom Fajon bila raspad političke situacije u Crnoj Gori, kao i Ustavni sud, te da u vezi sa tim su ponovljene ranije poruke. Na pitanje da li je ponovljena poruka o eventualnom stopiranju evropskog puta Crne Gore, Abazović kaže. Da bi mogli da se prekinu pregovori, ja nisam čuo da mi imamo situaciju negativnih vijesti. Dakle, fokus, čini mi se, i naših partnera iz Evropske unije, fokus vlade, vjerujem i svih političkih aktera u zemlji, treba u narednih 15 dana da bude isključivo tome da izaberemo sudije Ustavnog suda, učinimo sud funkcionalnim i samim tim riješimo veliki rebus kada su u pitanju već završeni izbori i kada su u pitanju izbori koji će uslijediti u narednom periodu. U tom kontekstu nisam čuo nikakvu drugačiju interpretaciju od one ranije. Prepuni smo volje da dođemo do kompromisa koji će omogućiti povratak funkcionalnosti Ustavnog suda, čime stvaramo uslove za održavanje prijevremenih parlamentarnih izbora, kazao je crnogorski predsjednik Milo Đukanović nakon razgovora sa ministarkom vanjskih poslova Slovenije. Đukanović poručuje da su izbori ključ za dobijanje stabilne političke vlade. Za Glas Amerike, Sanja Novaković.